Što skuplje auto, to ste veći humanista. Što više pokradete od sopstvenog naroda, veći ste patriota. Mogu vas nešto pitati, od čega se fond finansira? Od kupovine automobila. Ko kupuje automobile? Skupština kupuje automobile vrijednosti pola miliona. Te pare će ići 5% u fond solidarnosti. Gospođa Željka Cvijanović, predsjednica, kupuje automobile... Molim vas, gospodine Stanivukoviću, još jednom počnete o imenima, oduzet ću vam riječ. Izvolite. A kako da izovem prezimenima Cvijanović? Poruka je, kupujte auta, gospodo, budite humani, to je tako divno od vas, svaka vam čast. I vidim da nisu uplaćene sve pare od automobila. Dakle, slagali su, nisu uplatili oni jadnih 5% što su obećali. Ono što podržavamo da se sistemski riješi, da se limitira visina cijene kupovine auta i da sav ostali prihod ide za liječenje. Tako bi se na 2 miliona kupovine auta imalo 700.000 za fond, a ne svega 100.000 koliko sada ima. Trebalo ići 5% od one vile u Jahorni što ste dali novac. Tamo jedno milionče, 5%, pa dajte 50.000. Nije to za vas ništa. Jedan milion, milionče za Jahorn. Malo kaminčići, malo tamo da vam pire ka vjetar sa Jahorne, kad se malo gospoda umori od laži i obmane, da može otići na Jahorn da se odmori. Jedan milion. I to bez tendera. Nije raspisan tender. I znate od čega? Od onih para što smo dobili od Rusa. A izađe predsjednica Republike Srpske i lijepo kaže ove pare će ići u kapitalne investicije. Samo nam niko nije rekao da je kapitalna investicija bila na Jahor. 29. maja je dan ljudi oboljeli od multiple skleroze. Znate koliko je oboljelih? 1800. Znate koliko ih prima terapiju? 50. Što ne prima ostalih? 1600, 1700. Nema para. Nema para. Nema para. I onda pozovite 1413, taj broj aktivan u maju, za oboljele od multiple skleroze. Nema dana, mjeseca 1412, 1413, 1414, 1415, 1416, 1417. I stalno tako. Danas isto vidim društveno korisne firme. Meni je to drago, ali je odraz licemjerstva što su te društveno korisne firme, Prointer i drugi koji su uzeli na tenderima 30 miliona. I onda kao pomogne fudbalskom klubu Borac koji su već uništili, da mu 100.000 i kao mi kažemo bravo. Da li 100.000 uzeli 30 miliona? Jedino je kod nas dijaliza na taj način, nećete vjerovati naravno, privatizovana logično. Da. Kod nas dijaliza košta 105 eura po jednom pacijentu. I to daje fond privatniku. 105 eura jedna dijaliza. Realna cijena dijalize je 25 eura troškov. Sve ostalo je 4 puta zarada. Sami ste po svakom pacijentu 50 eura. Svaki pacijent ide na dijalizu 3 puta sedmično. Takvih pacijenata ima 1000 i kusur. Zato što fond zdravstvenog osiguranja Libru ne prepoznaje. I ljudi se bockaju u prstiće, bude svoju djecu u 12, u 3, u 6, da izmjere šećer, imaju velike probleme. Ne prepozna Libru kao sredstvo koje mjeri visinu šećera, nego se ljudi moraju u prstiće bockati. Ako hoće da kupe Libru koja mnogo pomaže pri liječenju, onda moraju plaćati 60-70 maraka, nekad i sav taj paket izađe 105-110 maraka, kako bi mjerili na nekih mjesec i pol dana imali taj uređaj. Od pranja automobila, evo Željka Cvijanović pere automobile u Laktašma, a živi u Banja Luci, mnogo bliže. I tu 5%. 5, pa bog me, ja mislim da ćemo tako, kada bi uzimali 5% od svih gluparija na koje vi trošite novac, pa mi mogli liješiti zdrave ljude. Ma ne, mi mogu svakog liješiti. Mi mogu liješiti Kinu. Mi mogu liješiti Indiju. Mexico City, sve mi mogli izliješiti. Koliko bilo, ako bi svi 5% uvijek išlo od svih, kažem, gluparija i čudesa na koje vi trošite novac, to nije normalno. E, to je realnost. Zadržat ću svojih minuti 5 sekundi.